Gramči Roki. Opa, Zoki. Quadra Drive sistem je odličan, tako da je dobar za teren. Interijer je lep i udoban, doduše malo su mala sedišta. Pa da počnemo! 3.1 TD motor sa 5 odvojnih glava. Delova za njega skoro pa i nema. Polovan motor je negde oko 1000 eura. Menjač automatik sa 4 brzine, spor i mnogo troši. Potrošnja u gradu nekih 20 litra dizela, o terenu neću ni da komentarišem. Taj motor je Verona Motors, italijanski, nema ni lanac ni kajiš, već i zupčanike i to je jedina dobra stvar tu. Jedino kod tih džipova što valja je 4.0 benzin šestak. Arrivederci, Zorane. Pa da počnemo.